U Banja Luci se održava 18. karate kup. Više informacije imaju gosti naše koleginice Nevene Dević, a Nevena će im svakako postaviti sva novinarska pitanja i dobiti odgovore. Nevena, tebi još jednom dobro jutro, a dobro jutro i tvojim gostima. Dobro jutro, želja na tebi, dobro jutro i našim poštovanim gledaocima. Jeste u dvorani Obilićevo u 10 časova počinje 18. karate kup, a pitaćemo oni organizatore iz kluba 16. da li je sve spremno. Vidimo da su ovdje u toku posljednje pripreme. Gospodine Šakiću, dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, vršite posljednje pripreme. Ko će sve učestvovati na ovom 18. po redu karate kupu? Kao što vidite, sve je spremno za 18. internacionalni karate klub Kup Banja Luka 2021 u organizaciji karate kluba 16. Banja Luka. Danas očekujemo oko 300 takmičara iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Srbije, Austrije i Hrvatske i Crne Gore. Vi ove godine obilježavate i 27 godina postojanja i rada. Jeste ove godine 27 postojanja i rada karate kluba 16. Banja Luka, vrlo uspješnog rada i za nas su u našem klubu prvaci Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, balkanski prvaci, evropski i svjetski. Koliko trenutno imate takmičara i koliko će danas ovdje učestvovati vaših takmičara iz 16? U karate klubu 16 trenutno trenira oko 100 članova. Taj broj je bio veći, ali nažalost zbog koronavirusa, kao i u drugim klubovima, situacija se malo pogoršala, ali danas će uzeti učešće oko 40 takmičara iz našeg kluba. Vi ste trener, ali i sudija. Kakva je konkurencija? Znamo da je dosta karate klubova u Republici Srpskoj, ali i okruženju, i da zaista veliko interesovanje vlada za ovaj sport. Jeste, tako je. Danas je ovaj turnij će poslužiti kao jedna dobra priprema i uvertira za prvenstvo Bosne i Hercegovine za djecu koje se održava sutra u Zenici, koje je kvalifikacionog tipa za balkansko prvenstvo za djecu koje će se održati u Hrvatskoj u oktobru mjesecu, krajem ovog mjeseca. Hvala vam puno na ovom izdvojenom vremenu i svakako puno sreće vam i dalje želimo. Hvala vama. A sa nama je ovog jutra i jedan od takmičara, Sanjin. On je prvak Republike Srpske u karate. O, Sanjine, dobro jutro. Da li si spreman? Dobro jutro. Naravno, spreman sam. Kada si ti počeo da treniraš karate i otkud uopšte ljubav prema ovom sportu? Pa karate sam počeo da treniram sa svojih 5 godina, dakle prije 10 godina. Moja mama je trenirala karate, imala je crni pojas i htio sam ja da probam i svidjela mi se i ostao sam do danas. I od tada ideš redovno na takmičenja, osvajaš medalje. Rekla sam da si prvak Republike Srpske. Šta još želiš da osvojiš? Tako je. Od kad sam počeo trenirati, svaki vikend sam na takmičenju. Imam preko 100 medalja i naravno očekujem svjetski vrh. Gdje želiš da se pojaviš? Evo, učestvuješ na ovim domaćim takmičenjima. Gdje si do sad putovao i gdje želiš jednog dana da odeš, a nisi bio? Pa do sada sam bio, obišao sam cijelu Bosnu i Hercegovinu, bio sam u Sloveniji, Hrvatskoj, Austriji, Italiji, Crnoj Gori, Rumuniji. Ne znam, volio bih da obiđem što više zemalja svijeta i da budem na što više internacionalnih turnira, jednog dana svjetsko olimpijske igre. Da li ti jednog dana želiš da postaneš trener po uzoru na svoje trenere u klubu? Naravno, volio bih da budem i trener i sudija. I koja je tvoja poruka svim mališanima, prije svega, evo ti si rekao sa 5 godina da si počeo da treniraš ovaj sport, zašto da izaberu ovaj sport i da budu dio ovog vašeg tima? Pa karate sport je jedan od najkompletnijih sportova i u tom sportu su uključeni svi dijelovi tijela i najbolje se razvijate. I bitno je samo da trenirate, pa bilo šta. A vi se u klubu i družite, dosta je prijatelja i podjednako treniraju dječaci i djevojčice, je li tako? Naravno, druženje je uvijek tu, ima i dječaka i djevojčica, svi se dobro slažemo, svi smo dobri drugovi. Hvala i puno sreće i tebi želimo i evo, donesi nam što više medalja u naš grad. Hvala. A evo, poštovani gledalci, kao što ste mogli da čujete, a možete i da vidite ovdje u dvorani Obilićevo, sve je spremno za 18. karate kup.
kup koji organizuje klub 16. Puno sreće želimo svima iz 16. ali i svim sportistima, ne samo iz Banja Luke, već iz cijele Republike Srpske. Oni su naši najbolji ambasadori i predstavnici u svijetu.